Idemo na opcije i scrollujemo dole i čekiramo clear screen. Kliknemo tu i uklonimo sve alatke. Zatim idemo na alatku krug circle. Definišemo centar da bude 0, tab 0 i radijus će biti 47, enter. Zatim odemo na izometrijski pogled, pa na komandu extrude selektujemo krug, enter i uzdignemo za 61, enter. Opet circle, postavimo miš na kružnicu, pojavi se centar i samo kliknemo 41, enter. Idemo na extrude, selektujemo objekat, potvrdimo sa enter i uzdignemo za 4. Ponovo circle, postavimo na kružnicu, kad se pojavi centar kliknemo i kucamo 47, enter. Ponovo extrude, selektujemo objekat i uzdignemo za 4. Idemo na left, selektujemo ova dva objekta koje smo nacrtali, kopiramo, izaberemo baznu tačku i uz pomoć bazne tačke dva puta prekopiramo. Vratimo se na izometriju i možemo da koristimo komandu press pull, tako što samo podignemo ovaj objekat za 4, enter. Uključimo ortho mod, zatim ponovo uključimo clear screen, promenimo orijentaciju osa i idemo na pogled top. Crtamo line, 0, tab, 0, enter. Nacrtat ćemo da dužina linije bude 41, enter, pa na gore 18, pa na desno 82 i na dole 18. I spojimo samo do kraja. Zatim idemo na komandu fillet F, enter. Zatim biramo pod opciju radius R, enter. Izaberem da mi radius bude 18, enter. Izaberem prvi objekat i zatim drugi objekat. Ponovo ponovim komandu na enter, izaberem samo prvi objekat i potvrdim drugi objekat. Pomerimo malo na orbit i idemo na komandu press pull. Postavimo ovde objekat, pomerimo na jednu stranu, na enter, ponovimo press pull, ponovo izaberemo objekat i na drugu stranu. Zatim idemo na subtract, selektujemo objekat, potvrdimo sa enter i izaberemo objekat koji ćemo da oduzmemo od postojećeg objekta. Idemo na top ravan, line, opcija 0, tab 0, zatim idemo na gore 81, na desno 36, na dole 24, na levo 15, na dole 24, na desno 15 i na dole 33. Spustimo još 10, vratimo na levo 36 i zatvorimo konstrukciju. Idemo na fillet, pa zatim izaberemo pod opciju radius, R, enter, ukucamo 8 da nam bude radius, izaberemo prvi objekat, zatim drugi objekat. Ponovim posljednju komandu na enter i ponovo prvi objekat, drugi objekat. Zatim idemo na komandu join, J, enter, selektujemo objekte i potvrdimo sa enter. Zatim idemo na komandu revolve, selektujemo objekat, enter. E sad, treba definišemo osu rotacije. Osa rotacije će biti ova ovde vertikalna. Dve tačke definišemo na toj osi rotacije. I pita nas koji ugao, već nam je dato ovde u opcijama, da će ugao biti 360. Samo potvrdim sa enter. Idemo na krug C, enter. I iz ove tačke ovde hvatamo ekstenziju na gore 44, enter. Nacrtamo krug poluprečnika 12 i na enter ponovimo posljednju komandu i nacrtamo još jedan krug poluprečnika 10. Nacrtamo pravougaonik dimenzija 42 sa 28 i nacrtamo dijagonalu da bi nam bilo lakše da
prekopiramo taj pravougaonik. Izaberemo baznu tačku i postavimo na centar ovih krugova ovde. Kopiramo taj pravougaonik. Izaberemo baznu tačku u centru i malo samo pomerimo ovikad. Prekopiramo ga za 47 na desno i za 47 na levo. Obrišemo ovu središnju liniju. Idemo na komandu press pull. I press pullujemo ovaj krug poluprečnika 20 na jednu stranu, ponovim komandu na enter i press pullujem na drugu stranu. Idem na realistic, zatim komanda extrude i selektujem ovaj pravougaonik ovde, potvrdim sa enter i napravim prizmu visine 6. Ponovim posljednju komandu na enter, selektujem pravougaonik i napravim prizmu visine 6 ka unutra. Zatim idem na komandu Union i selektujem sve ove objekte koje želim da spojim u jedan. Zatim idem na komandu Subtract, selektujem objekat, Enter i onda selektujem sve objekte koje želim da oduzmem od postojećeg objekta. Mogu da ponovim posljednju komandu Subtract, selektujem objekat, Enter i selektujem objekte koje želim da oduzmem od postojećeg objekta. Treći put subtract, enter i selektujem objekte. Dobili smo ovako neki deo. Line, 0, tab, 0, 100. Zatim idemo na circle. 10, ponovimo krug, 13, 20 i 24. Zatim komanda offset, specificiramo distancu 7 sa gornje i donje strane. Trim, selektujemo granične objekte, potvrdimo sa enter i odsečemo do graničnih objekata. Zatim idemo na izometrijski pogled, pa na komandu extrude selektujemo objekat i podignemo prizmu za 10. Zatim kopiramo krug i podignemo ga na gore za 10. Zatim idemo na komandu loft, selektujemo prvi objekat, selektujemo drugi objekat, potvrdimo sa enter i idemo na strelicu i izaberemo opciju draft angle. Kliknemo ponovo na strelicu i ponovo na strelicu i ukucamo 75, enter. Ponovimo na donju strelicu. Ponovo na strelicu i ukucamo 75, enter. Realistic. Top ravan. I zaokrenemo na strelicu. Zatim nacrtamo liniju dužine 50. Pa pravougaonik visine 8. 50. 8. Zatim pomerimo taj pravougaonik do centra, pa opet pomerimo za 30 na desno. Idemo na opciju Join, selektujemo objekat, potvrdimo sa Enter, zatim komanda Fillet, pod opcija radius i biramo da nam radius bude 4. Zatim biramo pod opciju polyline, P, enter i samo selektujemo objekat. Obrišemo liniju i idemo na izometrijski pogled. Promenimo na 2D wireframe i idemo na komandu subtract,
selektujem objekat, enter, i selektujem objekat koji želim da oduzmem od postojećeg objekta. Press pull, uzdignem za 6, ponovim komandu press pull, opet uzdignem za 6, zatim spustim za 2 na dole, i sa druge strane također odradim komandu press pull za 2 na dole. Realistic, pa idemo na opciju Fillet Edge. Izaberemo radius da nam bude 1 i biramo pod opciju Chain i zatim izaberemo objekat. Enter. Isto uradimo i sa druge strane. Move, M, Enter, selektujemo objekat i pomerimo na gore za 2. Idemo na pogled bottom, zatim rotiramo i nacrtamo pravogonik dimenzija 58 puta 40. Nacrtamo dijagonalu i uz pomoć nje kopiramo, odnosno pomerimo na centar kružnice. Izaberemo baznu tačku ovdje i postavimo na centar kružnice. Obrišemo dijagonalu i idemo na komandu trim. Selektujemo objekte i skidamo viškove. Potvrdimo sa enter. Podelimo na pola. Da dobijemo dvodelni klizni ležaj. Zatim vratimo se na izometriju i komanda press pull. Podignemo za 10 i ponovimo komandu, također podignemo za 10. Idemo na Fillet Edge, izaberemo radius da nam bude 5, enter, zatim izaberemo objekat, odnosno ivicu, potvrdimo sa enter i ponovno na enter pozovemo posljednju komandu. I tako uradimo na cijelom objektu. Zatim idemo na krug. Nacrtamo krug poluprečnika 2 i idemo na komandu press pull. Režim rada polar podesimo na 15 stepeni. Nacrtamo krug 0 tab 0 poluprečnika 70. Ponovimo istu komandu. Nacrtamo krug poluprečnika 20. Zatim nacrtam liniju na gore od centra 50. Zatim nacrtam krug poluprečnika 10 i nacrtam krug poluprečnika 20. Nacrtam liniju pod uglom od 15 stepeni i još jednu odavde. Zatim nacrtam kružnicu poluprečnika 15. Postavim kursor miša ovdje i hvatam ekstenziju na gore i kucam 15, enter. I nacrtam kružnicu poluprečnika 15. Zatim nacrtam jednu liniju pod uglom također od 15 stepeni i još jednu. Zatim idem na komandu fillet i biram pod opciju radius, kucam 12, enter, izaberem prvi objekat, izaberem drugi objekat. Zatim idem na komandu trim, selektujem sve objekte i skidam viškove. Nacrtam jednu liniju po sredini, opet trim. Mirror, M, I, enter, selektujem objekte, enter. Izaberem dve tačke i potvrdim sa enter. Obrišemo ovu liniju, pa idemo na komandu join, selektujemo sve i enter. Zatim idemo na izometrijski pogled, pa na komandu extrude. Selektujemo objekat i izdignemo ga za 20.
Zatim ponovim komandu, selektujem objekat i izdignem za 50. Pomerim ovaj krug za 20 na gore. Opet komanda extrude, selektujem objekat i izdignem za 50. Press pull i skratim moj objekat ovde za 25. Promenimo orijentaciju 8. Obavezno prethodno uključimo orto mod i idemo na mirror. Selektujemo objekte, enter, izaberem baznu tačku i odredim liniju preslikavanja. Enter. Zatim izaberemo dva viewporta. Zoomiram malo. Realistic. Izaberemo bottom pogled. Kopiramo. Selektujemo objekte. Enter. Izaberemo baznu tačku. I spustimo na dole za 140. Ponovimo copy. Selektujemo objekte. I spustimo sve za 280. Vratimo se na single viewport i promenimo osu rotacije da bude kao što je bilo na početku. Desni klik i izaberemo world. Idemo na opciju rotate 3D. Selektujemo objekte koje želimo da rotiramo. Potvrdimo sa enter i sa dve tačke definišemo osu rotacije, bilo koje dve tačke nosi rotacije, ukucamo ugao 180 i potvrdimo sa Enter. I dobijemo radilicu.